napokon ponovo među nama u XXL formatu. Velika pakiranja za velike uštede. U XXL tjednu samo u Lidlu. Svježi svinjski kare s kostima, samo 23,99 kuna za kilogram. Roštiljke XXL 700 grama, 19,99 kuna. I tekući jogurt XXL 1,5 kg, dodatno snižen na samo 8,79 kuna. Ponuda vrijedi od četvrtka 15.9. do isteka zaliha. Lidl, 10 godina više za vas.